Oni koji budu imali njegovo znamenje, to jest pečat duha, postavit će sa svoje desne strane, nazivajući ih svojima. Pouke svetog Makarija Velikog o hrišćanskom životu, izabrane iz njegovih beseda. Po izlasku duše iz tela dešava se neka velika tajna, jer ukoliko je kriva zbog grehova, prilazi joj gomila demona, rđavi anđeli i tamne sile, te je uzimaju i vode u svoju oblast. I niko ne treba da se čudi zbog toga, jer ako im se duša potčinjavala i povinovala kao robinja u ovom životu i nalazeći se u ovom veku, u toliko pre će biti zadržana u njihovoj vlasti odlazeći iz sveta. A što se tiče blagog udela, predstavi sebi sledeće. Pored svetih slugu Božijih, još sada prebivaju anđeli i sveti duhovi ih okružuju i čuvaju. Kada odlaze od tela, duše im prihvataju anđelski činovi i odvode u svoju oblast, u čisti vek, privodeći ih Gospodu. Istinska smrt je unutrašnja, u srcu, i ona se ne vidi. Njom umire unutrašnji čovjek. Prema tome, ko je prešao iz skrivene smrti u skriveni život, istinski će živjeti u vekove i neće umreti. Čak ako se tela takvih privremeno i raspadnu, opet će vaskrsnuti u slavi zato što su osvećena. Zbog toga smrt hrišćana nazivamo snom i usnućem. Trgovac koji je u tuđini mnogo puta uvećao svoju imovinu obaveštava svoje domaće da mu kupe kuće, vrtove i raznu odeću. Došavši kući, on donosi veliko bogatstvo i njegovi domaći i srodnici ga dočekuju sa velikom radošću. Slično biva na duhovnom polju. Nebeski građani, to jest duhovi svetih anđela, prepoznaju one koji sebi stiču nebesko bogatstvo i diveći se govore: naša braća koji su na zemlji stekli su veliko bogatstvo. Imajući Gospoda sa sobom, takvi po svom odlasku sa velikom radošću ulaze ka gornjima. Oni koji su sa Gospodom primaju ih, pripremivši im obitelji, vrtove i svetlu i skupocenu odeću. Gde će se naći čovjek koji se predstavi iz sveta dok se još nalazi u borbi i dok u njemu još deluju i greh i blagodat? On će se naći tamo gdje je bio cilj njegovog uma i gdje mu je bilo omiljeno mjesto. Kada te spopadne borba, ti treba da se samo protiviš i da mrziš, jer ne zavisi od tebe da li će nastupiti borba, ali zavisi da li ćeš mrzeti. Videći tvoj um koji se podvizava i da ga voliš iz sve duše,
Gospod će u jednom trenu udaljiti smrt od tvoje duše i primiti te u svoje naručje i svetlost. On će te u jednom trenu izvaditi iz čeljusti tame i brzo postaviti u svoje carstvo. Bogu je lako da sve učini u trenu, samo ako ti imaš ljubav prema njemu. Bog od čoveka očekuje delatnost zato što je duša udostojena da ima opštenje sa božanstvom. Žena koja je začela u sebi, u tami i, da tako kažemo, nečistoti, nosi mladenca. I ako se u svoje vreme najzad rodi, mladenac će ugledati tvar koju nikada nije video, to jest nebo, zemlju i sunce. I odmah će prijatelji i srodnici sa veselim licem uzeti dete u svoje naručje. Ukoliko se pak desi da zbog neke nepravilnosti dete umre u utrobi, odgovarajući lekari će pribeći oštrom oruđu i ono će iz smrti preći u smrt, iz tame u tamu. Isto primeni i na duhovno. Primivši u sebe božansko seme, grešnici ga drže u tamnom i strašnom mestu zbog greha koji živi u njima. Ukoliko se ograde i sačuvaju seme u svoje vreme, će ga pokazati otkriveno, da bi ih najzad po razrešenju od tela anđeli i sve gornje sile primile sa veselim licima. Ukoliko pak onaj koji je podigao Hristovo oružje da bi se hrabro borio, oslabi, brzo će ga savladati neprijatelj. Po razrešenju tela pak on će iz tame koja ga je dotle okružavala preći u drugu, još strašniju tamu i pogibao. Kao što ubirači poreza sede u uskim prolazima i zaustavljaju i ispituju prolaznike, tako i demoni posmatraju i zadržavaju duše. Ukoliko se nisu potpuno očistile, duše pri izlasku iz tela nemaju ulaz u nebeske obitelji, niti mogu da predstanu svom vladiki, već ih vazdušni demoni odvode naniže. Međutim, oni koji se još nalaze u telu, trudom i velikim usiljem, mogu da steknu blagodat od Gospoda. Oni će zajedno sa onima koji su zbog vrlinskog života stekli upokojenje, otići Gospodu kao što je sam obećao ovako: gde sam ja, onda će i sluga moj biti, Sveto evanđelje po Jovanu. Oni će u beskonačne vekove carevati sa Ocem i Sinom i Svetim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Svako treba da se podvizava i da se postara da napredovanje u svim vrlinama stekne onu kuću i da veruje da se ona ovde stiče. Jer ako se razori naša telesna kuća, neće imati gde da obitava naša duša, osim ako se obučemo da ne bismo bili nagi, to jest ukoliko ne budemo lišeni opštenja i sjedinjenja sa Svetim Duhom, u kome verna duša jedino i može da se uspokoji. Prema tome,
Oni koji su zaista hrišćani, čvrsto se nadaju i raduju što izlazeći iz ovoga tela imaju onu nerukotvorenu kuću. Ta kuća je sila duha koja obitava u njima. Oni se ne boje ako se razuri telesna kuća, zato što imaju nebesku duhovnu kuću, kao i netruležnu slavu koja će u dan vaskrsenja sagraditi i proslaviti kuću tela, kao što govori apostol ovako. Onaj koji vaskrse Gospoda Isusa, vaskrsnuće i naša smrtna tela duhom koji živi u nama, da bi se život Isusov javio u smrtnom telu našem i da bi život progutao ono što je smrtno. Druga Korinćanima. Zbog toga se postarajmo da verom i vrlinskim životom još ovde steknemo onu odeću kako se ne bismo obreli nagi telom i kako onoga dana ne bismo bili lišeni onoga što proslavlja naše telo. Svačije telo će u onaj dan biti proslavljeno saglasno meri svoga pričešća Duhom Svetim kroz veru i ljubav. Tada će se van tela otkriti i javiti ono što je duša ovde sabrala u svoju unutrašnju riznicu. I drva posle zime, kad ih zagreje nevidljiva sila sunca i vetra, kao neko odelo, proizvode i iz sebe iznedravaju lišće, cvetove i plodove. U isto vreme, iz unutrašnjih nedara zemlje, niče poljsko cveće. Njime se pokriva zemlja i trava, slično krinovima o kojima je Gospod rekao ovako. Ni Solomon u svoj slavi svojoj se ne odenu kao jedan od njih. Matej 6.29. Sve ovo služi kao uzor, obraz i podobije hrišćanina na dan vaskrsenja. Sve bogoljubive duše, to jest svi istinski hrišćani, imaju prvi mesec Ksantikos, koji se još naziva aprilom, koji i jeste dan vaskrsenja. U njemu će silom sunca pravde iznutra zasijati slava Svetoga Duha, koja pokriva i oblači telo svetih, ona ista koju su oni imali sakrivenu u unutrašnjosti. Jer tada će se obelodaniti na telu ono što sada duša ima u sebi. Ovaj mesec je, kaže se, prvi od meseci u godini. On donosi radost čitavoj tvari. Otvarajući zemlju, on oblači u odeću obnažena drva. On donosi radost svim životinjama. On među njima širi veselje. On je za hrišćane prvi mesec Ksantikos, to jest vreme vaskrsenja u koje će se njihova tela proslaviti neizrecivom svetlošću koja je sada u njima još sakrivena. Naime, silom duha koji će tada biti njihova odeća, hrana, piće, radovanje, veselje, mir, pokrov i večni život.
jer tada će duh božanstva, kojeg su se još ovde udostojili, za njih postati lepota svetlosti i nebeska krasota. Zbog toga svako od nas treba da se podvizava i da se trudi, da se marljivo upražnjava u svim vrlinama, verujući i moleći Gospoda da njegov unutrašnji čovek još ovde postane učesnik one slave i da duša stekne opštenje u onoj svetosti duha, kako bi očistivši se od skverni poroka pri vaskrsenju imala u šta da obuče nago telo i da pokrije njegovu sramotu, da ima čime da ga oživi i na vekove upokoji u nebeskom carstvu. Jer po svetim pismima Hristos treba da dođe sa nebesa i da vaskrsne sva plemena Adamova, sve koji su počinuli od veka, da ih podeli na dva dela, te da one koji imaju njegovo znamenje, to jest pečat duha, postavi sa svoje desne strane, nazivajući ih svojima. On govori ovako: ovce moje slušaju glas moj, Sveto evanđelje po Jovanu 10.27. Poznajem svoje i moje mene poznaju. Tada će se njihova tela zbog dobrih dela obući u božanstvenu slavu. Oni će biti ispunjeni duhovnom slavom koju su još ovde imali u dušama. Na taj način, proslavljeni božanstvenom svetlošću i uzneseni na nebesa u sretenje Gospodu u vazduhu, po pisanome, svakda ćemo s Gospodom biti prva solunjenima, carujući sa njim u beskonačne vekove vekova. Zbog toga se najpre postarajmo da na sebi imamo znak i pečat Gospodnji, jer će za vreme suda, kada Bog bude vršio razdeobu, kada budu bila sabrana sva kolena zemaljska, ceo Adam na poziv pastira, svi koji na sebi budu imali znak prepoznati svog pastira, kao i pastir svoje stado. Tada će ih on sabrati iz svih naroda. Njegovi će čuti njegov glas i poći za njim. Svet će se podeliti na dva dela. Jedan deo će biti tamno stado koje ide u večni oganj, a drugi pastva ispunjena svetlošću koja se uzbudi ka nebeskom nasljeđu. Ono što smo ovde stekli u svojim dušama zasijaće i pokazaće se tada i tela će se obući slavom.